Kabinet predsjednika Srbije potvrdio je da se u subotu ujutru oko 3:30 na autoputu dogodio incident kada je oficir MUP-a službenim autom naleteo na kolonu Tomislava Nikolića. Predsjednik Nikolić je povodom tog incidenta rekao da ima puno poverenje u pripadnike MUP-a Srbije koji se brinu o njegovoj bezbednosti, saopštila je press-služba predsjednika Republike. Predsjednik Nikolić je također uveren da će svi aspekti incidenta biti ispitani do kraja. Načelnik saobraćajne policije Dragiša Simić kaže za RTS da će se postarati da istraga bude brza i detaljna. Povodom raznih informacija koje se tim povodom pojavljuju u medijima, podsjeća da je presretanje predsjedničke kolone ozbiljna stvar i moli novinare da se manu senzacionalizma. Simić kaže da je službeno lice koje se pominje kao vinovnik o incidentu informisano iz medija i da s obzirom na to da je obučeno za vožnju, zna šta znači presecanje ili uključivanje u kolonu pod pratnjom. Kako je vozač o kome se govori pripadnik službe za koju sam nadležan, preuzeću odgovornost ako za to bude bilo potrebe, kaže za RTS načelnik saobraćajne policije Dragiša Simić. Nezvanično se saznaje da je učesnik incidenta izjavio da je sustigao predsjednikovu kolonu, ali da nije pokušao da je obiđe, da je vozio iza predsjedničke kolone i da se kod Smedereva isključio sa autoputa.